Jel ti vidio kao kako sam ja ovako zavela? Jesam vidio sam. Je li lijepo? Hoći lijepo. Mala napravi, moram mu te napraviti. Nemoj od mene napraviti drugo, nemoj me metati preko interneta. Pa čije pa je sada? E? Pa čije pa je sada? Lijepo. Čije pa je, čije? Svijet drva? Ti misli, ja mislim da je lijepo je sada. Kako meni to se donio? Napravio ovu sikiru. Ono sam odio da ja gurim cijep kad polako. Reku, djete, ja se moram zabaraš im bilo. Ja. Nije to me nuža, ali ja ne mogu biti sina u kuću uvijek, kad odijem. Odijem biti u kuću. Da imam makar kim pričan, ja nikoga. Oda ste mi svi za koliko. Sveće ovu na mart, sino. Zadnje listova, to je 2-3 lista na rije. A i ono gdje ako je to. Naša je zemlja služba kola. Moga srce. Ne, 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 pa sve. Ne, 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 ne,